Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Gazprom je saopštio da je potpuno obustavio isporuke gasa Poljskoj i Bugarskoj, pošto su te zemlje odbile da plaćaju gas u rubljama. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je danas da se snabdevanje gasa u Srbiji za sada odvija neometano i da naša zemlja dobije gas preko Bugarske kao i do sada. Objasnila je da je Bugarska tranzitna država i da se gas iz Gazproma preko te zemlje i isporučuje Srbiji. Navela je da Srbija sada na dnevnom nivou, s obzirom na to da je letnje vreme i da nije grejna sezona, troši oko 4,6 miliona kubnih metara. Danas je počela isplata po 10.000 dinara zaposlenima u prosveti, a ministar finansija Siniša Mali kaže da se država za to ne zadužuje jer ima dovoljno novca na računu. Ovaj vid pomoći dobit će 130.000 zaposlenih u obrazovanju. Država će preporučiti i lokalnim samoupravama da isplate pomoć zaposlenima u predškolskim ustanovama. Od 16. maja mladi od 16 do 29 godina moći će da se prijave za novu pomoć od 100 evra. Ministarstvo omladine i sporta raspisalo je ove godine 4 konkursa za poboljšanje položaja mladih, a danas su u Palati Srbija potpisani ugovori sa lokalnim samoupravama i udruženjima za 3 konkursa vredna 218,5 miliona dinara. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić rekao je da nikad nije bila veća obaveza da se poboljša položaj mladih u Srbiji, ističući da je u prethodnoj godini raznim vidovima podrške obuhvaćeno više od 100.000 mladih. Budućnost u izgradnji. Slogan je 46. Međunarodnog sajma građevinarstva koji je okupio više od 500 izlagača u Beogradu. Trećina njih je iz inostranstva i to iz 23 zemlje Evrope i Azije. Prvi put organizovano nastupa i Indija. Beogradski sajam građevine je jedini u jugoistočnoj Evropi. Ovogodišnji pokrovitelj sajma je Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, a ministar Tomislav Momirović je poručio da je ta manifestacija najbolji pokazatelj ekonomskog napretka i razvoja Srbije. Poljoprivredna mehanizacija je ovih dana na njivama gde se užurbano privodi kraju prolećna setva, a uporedo se vrši druga prihrana ozimnih strnina i zaštita biljaka, jer toplije vreme pogoduje razvoju bolesti i štetočina. Pšenica koja na području Staropazovačke opštine zauzima skoro 5800 hektara, ječam na 1100 hektara, nižeg je rasta zbog sušnog perioda u prva 3 meseca u godini i tek nakon prvih padavina u aprilu počeli su da koriste azot iz prihrane i dobili lepu zelenu boju. Sada treba uraditi tretmane fungicidima i iskombinovati ih sa adekvatnim herbicidima, savetuje Marija Hric, zaštitar bilja u Delta Agraru. Na pojedinim parcelama već se pojavila repina pipa, gde treba odmah delovati, ali na sreću repi nisu naštetile povremeno niske temperature u aprilu. Second hand bazari u starom parohijskom domu Slovačke evangeličke crkve u Staroj Pazovi organizuju se već više od jedne decenije i to 2 puta godišnje. Prolećni bazar je upravo u toku. Organizatori, udruženje žena Tabita, cene garderobe, obuće i dodataka za domaćinstvo nisu menjali. One su i dalje simbolične, 50, 100 ili 200 dinara. Čak neke stvari organizatori i poklanjaju posetiocima ili ponude akcije za kupljena 2/3 komad gratis. Cilj je da se što više stvari rasproda jer će novac biti upotrebljen u humanitarne svrhe kao i obično. 28. Second Hand Bazar po redu biće otvoren do petka 29. aprila, a posetiti ga možete u popodnevnim časovima od 14 do 19 časova. U pozorišnoj sali u Novoj Pazovi sutra biće izvedena predstava Ljubomira Simovića Putujuće pozorište Šopalović u režiji Aleksandara Baka, koja je svoju premijeru imala u Staroj Pazovi. Ovaj komad u kome se prepliću pozorište i realnost, Bako je radio u amaterskom pozorištu Mirko Tatalović iz Nove Pazove, a pored glumaca iz ovog okupio je aktere iz drugih mesta Staropazovačke opštine. Izvođenje u Novoj Pazovi je sutra u 20 časova, a cena ulaznice je 300 dinara.
Sutra, 28. aprila, bez električne energije zbog najavljenih elektroradova ostaju potrošači u Golubincima. Od 9 do 13 časova struje neće biti u Putničkoj ulici od Šimanovačke pa do kraja, zatim Šimanovačka od početka do brojeva 10 i 17, zatim Zanatska, ulica Zore Avakumović, Sportska, Boračka, ulica Petra Kočića, Vodice i Svetosavska ulica. U pretposlednjem 21. kolu rukometne Arkus lige sinoć su se u Inđiji sastali Mladost iz Nove Pazove i domaćin Železničar. Pružile su snažan otpor rukometašice Mladosti tokom čitave utakmice, ali su ipak domaćini uspeli da dođu do dva nova boda. Utakmica je završena rezultatom 28-25 u korist Inđinčanki. U narednom posljednjem kolu, koje se igra već za tri dana, Mladost će na svom parketu dočekati Medicinar iz Šapca. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno i svežije, mestimično sa kratkotrajnom kišom uz pojačan severozapadni vetar. Najniža temperatura od 7 do 12, najviša dnevna od 15 do 18 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.